Na inicijativu studenata Fakulteta pedagoških nauka u Jagodini formiran je fudbalski klub Student koji će se od jeseni takmičiti u drugoj opštinskoj ligi. Utakmice će najverovatnije igrati na jednom od pomoćnih terena fudbalskog kluba Jagodina, a na osnivačkoj skupštini za predsjednika je izabran Dušan Marković, koji kaže da će tu biti dobrih igrača, dovoljno kvalitetnih za ozbiljan nastup u ligi. Igrači su izuzetno kvaliteta s obzirom da već igraju u nekim od prestižnih klubova, da kažemo u našoj ligi. Mi tu imamo Darka Golubovića koji je izuzetan igrač, dobro poznat u Jagodini, imamo Nemanju Berića, imamo našeg dragog prijatelja Fabregasa koji je takođe izuzetan igrač, ali pre svega osnažen i ohrabren i ovom mladom ekipom koja tek dolazi. Nadamo se da ćemo imati zapažene rezultate i nadamo se da ćemo boje našeg fakulteta, boje našeg kluba i pre svega ono što se naziva akademska zajednica braniti na najbolji mogući način. Na osnivačkoj skupštini fudbalskog kluba Student za trenera je izabran iskusni stručnjak Vitomir Haler Dimitrijević.